tužnim danom hrišćanstva i na taj dan se ne služe liturgije u crkvama, osim ako se ne poklopi sa blagovestima. Od Velikog četvrtka do Vaskrsa ne oglašavaju se zvona na crkvama, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti. Običaj farbanja jaja datira iz 12. veka, a na našem podneblju ga je najverovatnije uvela crkva u 16. veku. Da su se jaja ukrašavala u tom periodu potvrđuju i turski izvori, koji beleže obavezu da se spahiji povodom hrišćanskog Vaskrsa donese na dar 3, 5 ili 10 vaskršnjih jaja. Veliki petak je dan žalosti, ali i uvod i priprema za najveći i najradosniji praznik Vaskrs. Na Veliki petak iznosi se i plaštanica, odnosno platno na kome je izbaždereno skidanje Gospoda Isusa Hrista sa krsta i njegovo polaganje u grob. Hristos Vaskrse. Dan je Vaskrsenja. Slavljen se prosvetimo, jedni druge zagrlimo i recimo braćo svima, pa i onima koji nas nenavide. Vaskrsenje oprosimo sve i tako veleglasno zapevajmo Hristos Vaskrse iz mrtvih. Smrću smrt porazi i onima u grobovima život darova. Evo nad braćo i sestri i draga deco duhovna u toržestvu i radosti velikog praznika Vaskrsa Gospodnjeg. Danas je praznik Vaskrsenja Gospoda našega Isusa Hrista. Radujmo se i veselimo se. Vaskrs je naš najveći praznik, praznik pobjede života nad smrću, Boga nad Satanom, čoveka u Hristu Isusu nad grehom. Hristos Vaskrse iz mrtvih, recimo to svima i obradujmo sve i svakoga, čak i one koji mrze njega, Vaskrsnog Bogočoveka, i nas, njegovo nasljeđe ovdje na zemlji, i one koji ne veruju i još sumnjevi da je on iskupitelj i spasitelj sveta. Braćo i sestre i draga deco duhovna, suština tajne Hristova Vaskrsenja je u tome da je onaj koji jeste istovremeno Sin Božji i Sin Čovečiji. Već na Veliki petak, a konačno dan Vaskrsenja, pobedio Satanu i satro njegovu vlast i silu. Smrt i jad su poraženi. Sveti apostol Pavle u pobedonosnom zanosu pita: smrti, gde ti je žalo? Ade, gde ti je pobeda? A sveti Vasilije Veliki, arhijepiskop Kapadokijski, nadnesen na tajnu Vaskrsa, pojašnjava reči svetog apostola Pavla, pa kaže da je Gospod Isus Hristos sebe dao u zamjenu smrti, koja nas je prodane grehu držala u ropstvu i sišavši krstom u ad, pokida okove smrti i vaskrse u treći dan i svakome otvori put u vaskrsenje iz mrtvih. On, Hristos Gospod, velisveti Vasilije, poslade prvina umrlih, prvorođeni iz mrtvih, da bi on bio sve i sva, prvenstvujući u svemu. Povodom najvećeg hrišćanskog praznika pravoslavnog Vaskrsa, gradonačelnik Valjeva dr. Slobodan Gvozdenović uputio je čestitke svim vernicima Valjevske i Šabačke eparhije. Građanima Valjeva želim srećne uskršnje praznike sa željom da u zdravlju, miru, razumevanju i toleranciji provedemo ovu strasnu sedmicu, kada je sam Gospod ušao u Jerusalim, gde su ga jevrejska deca prepoznala kao spasitelja sveta, kličući mu Osana, Osana i mašući grančicama. I mi prepoznajemo Gospoda u svom srcu, to je razrušitelj pakla i spasilac svih nas. Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse, srećan praznik, poručuje gradonačelnik Valjeva u uskršnjoj čestitki.